nas. Ne citiraju zbog gluposti. Predsjednik NDP-a Dragan Čavić pozvao je predsjednika Milorada Dodika da provede skupštinsku odluku o referendumu o sudu i tužilaštu Bosne i Hercegovine i tako dokaže svoj patriotizam. Potvrdio je i da opozicija priprema krivičnu prijavu protiv komisije za održavanje referenduma ako budu obstruisali svoj posao. Ako to Milorad Dodik ne uradi, onda će se pokazati pred srpskom nacijom kao najveći bjednik i kukavica. Ja vam samo mogu reći da za svaki slučaj mi uveliko pripremamo krivičnu prijavu protiv lica iz Komisije za provođenje, Republičke komisije za provođenje referenduma na čelu sa predsjednikom te komisije, podlost Narodne skupštine Željko Mirenićem, jer ukoliko budu obstruisali zakonske obaveze u sljedećem krivična prijava.